Gdje je mama? A? Maska? Šta si ti maska? Evo immunization. Ako treba kome vakcina za gripu. Ovdje gore neći daju gripu. Što ovdje ima? Makarone. Salata, makarone. Pizza. Samo je treba ispeći. Ali ovo su one svinjske pice. Hajmo. Televizori. Gledaj kao što je našupala televizora. Dječija, dječja. Cipele. $7. Neka majica. To je ovo neki zvučnici. Wireless. Evo, usisivač $69. Evo, usisivač 408. Idemo dalje. Frižiderčić manji 229. Evo, ovo je zamrzivač. Tu nešto je suđeno. A ovaj zamrzivač 249. Šta još ima? Šta ovo? Neka igračka. $69. Krevetić, dvosjed, 349. Šta idemo pokazati, ovo ovdje sve za kolaza. Evo ovdje za lov i ribolov. Ko ima želju da voli pecat, ovdje mora naći sve. 125 for the Mag 22 Mag CCI. Sve ima. 1147, and then we have the short for Mamci. Svakakih vrsta mamaca. Ovo je linija, ona, spider web. Štap. 38. Bez mašinici. Same mašinice. Svakaki ima 34. 37, 40, 15. A ovo su štapovi sa mašinicom. Evo, štap 39, 49. Mreže. Pa i ovo ima što mamci. Ima još mamaca.
Svakaki mamaca. Za svake ribi šta je više veći. Rapale. Evo rapalice. 5,6. Evo za soma. Ko voli som, da fata ribu som. Catfish. Nešto je ko rijetko unutra. Šta je? Do, nešto ko onaj tijesto neko, nešto do, šta je? Let's go.